Vrijeme je da izigramo jedan izazov u kojem ćemo čitati Susana, ali ovo je po prvi puta međunarodni izazov gdje će Mario morati izgovarati riječi na slovenskom, a ti ćeš morati pogoditi o kojim se izrazima radi i obrnuto, Luka će na hrvatskom, dali smo mu neke malo teže zadatke. Dobro. A ti ćeš morati pročitati s njegovih usana, a Rej je tu kao i uvijek u studiju da korigira ko ima krive naglaske, ok? Luka, stavi slušalice, molim te, na uši. Dobro. Jel čuješ nešto? Dobro, ok. Sigurno. Mario, ovo su izrazi. Upisao sam ti u zagradu odmah i prijevode da znaš o čemu se radi. Aha, ne? Dobro. Gledaj, Marija. Oliva. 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 Bravo. Hrptenica. Hrptenica. Lepterica. Hrptenica. Hrbtenica. Ljepterica. Ljeputica. Hrb. Re. Hrb. R. H. H. Hrbtenica. Hrvatica. Hrbtenica. Hrbtenica. Bravo, bravo. Dobro. Jo. Ščegetavček. Ščegetavček. Ščege. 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 Ščegetavček. Isuse, ščegetavček. Bravo, majstore. Idemo dalje. Ovo znam i ja. Pika polonica. Mika. Pika. Pika. Pa, pika polonica. Pika po... Pika polonica. Bravo. Bravo. Još jedan. Klobasa. Moka... Mo... Klobasa. Lo. Klo. K, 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 klo. R. K. T. K. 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 Klo. Go. Klobasa. Lo. Par. Klobasa. Lopata. Klobasa. Lo. K. Pa. Lo. Ha. Lo. I. Klo. Lo. Klobasa. Lo. K. Lo. H. Klobasa. Pa znam da izlam ko majmo ček. Klobasa. Lo. Klobasa. Loma. Ne znaš šta. Gle mene. Klobasa. Klobasa. Klo. Glo. K. Klo. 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 K. K. H. K. K. Šta H? Ne H. K. K. R. K. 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 Glo. Klobasa. Glo. K. Klobasa. Klobasa. Bravo. Bravo. Bravo, majstore. Nisi bio loš. Oh, klobasa. Poslušit ću se malo sa Lukom da se... da se poje bilo. Ovo je bilo stvarno vruće. Sad je vrijeme za obrnutu situaciju. Sada ti, Mario, stavljaš slušalice. Ajde. A Luka, ovo su tvoji pojmovi. Okej. Okay. Možemo. Da li nas čuješ? Očito ne. Zračna luka. Z. Zračna. Talačna. Z. Z. Zr. S. Z. Z. S. Z. S. Z. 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 Zračna luka. Ovo drugo. Luka. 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 Da. Zračna luka. A zračna da, luka. Bravo. Da. Dobra stvar ovo. Srneći. Paprikaš. Paprika. To je drugo. Paprikaš. Srneći. Paprikaš. Š. Na kraju. Paprika. Paprikaš. A paprikaš? Da. Srneći. S. S. Rneći. Snježni. Srneći. Kako ti ješ snježni paprikaš, srneći, srneći, s, r, o, paprikaš, ali ovo prvo ne. R, r, s, r, srneći, nekakav paprikaš je, srneći, eto srna, ništa, srneći, ne kužim, da gledaj mene. Srneći paprikaš. Seljački paprikaš. Lomački paprikaš. Srneći, srneći, srneći. Srneći. A srneći? Bravo! A, srneći paprikaš. Okej. Okay.
Ortopedija. Molim? Ortopedija. Ortopedija. Ortopedija, da. Bravo. Željeznička pruga. Kraljica mula. Željeznička. Seljačin, seljančica. Žena. Žedna. Žedna žena. Željeznička. Željeznička. Druga dvije riječi. Pruga. Muha. Pruga. Muha. Pruga. Buha. Pruga. Buha. P. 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 Ruga. Pruga. Puha. Pruga. P. R. Uga. Znaš ti šta sam ja razumio, ne smijem ni reći. Pruga. Puha. Pruga. Puše nešto. Š, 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 pruga. Ču, ču. Pruga. Ču, ču. Ajde, ču. Tu, tu. Tu, tu. Pruga. Ne znam. Taka, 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 taka. Ne čuje ništa. Neki robot, šta? Gledaj mene. Željeznička pruga. Željeznička pruga. Željeznička buha. Pruga. Bruha. Pruga. Muha. Pruga. A pruga. Pa kontam kakva je to željeznička muha. I zadnje. Predsjednica. Predsjednica. Preca. Pred... Pretinac. Predsjednica. Prestiž. Predsjednica. Predsjednica. Pernica, pleternica. Predsjednica. Pred. Ple. Pred. Ple. Pa R. H. R. K. Ovaj, R. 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 Pred. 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 Sjednica. Sjednica. Predsjednica. Bravo. Predsjednica, bravo. Predsjednica. Skini slušalicu. Šta? Skini slušalice. Slušalice. Skini. A skini slušalice. Još jedan veliki pljesak i za Mario Rute i za Luku Bastija. Bože, pa znam za kravlju muhu, ne znam za željezničku. Dobra, ajde. Za željezničku muhu nisi čuo. I kakav je bio seljački gulaš. Seljački gulaš. I paprikaš. I snježni paprikaš. A dobro. Ako neko ima recept za snježni paprikaš, neka obavezno se javi nama u inbox. Da skuhamo za dečke, jer je ovaj izazov bio stvarno vatreni. Ray, ko je bolje odradio svoje poslove? Pa ja mislim da su slično falšali. Ja se isto slažem s tobom.